Prema prognozama meteorologa, sutra u Bosni i Hercegovini prije podne umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a poslije podne pretežno oblačno. Tokom dana porastom oblačnosti moguća kiša, pljuskovi i grmljavina. Vjetar slab do umjeren istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 3 do 8, a najviša dnevna od 13 do 20 stepeni Celzijusa.